Najpoznatija turističko-gastronomska manifestacija Juga Srbije, Roštiljijada, počinje u Leskovcu. Organizatori očekuju rekordan broj posetilaca, više od pola miliona. I ove godine će imati prilike za nadmetanje, organizovat ćemo i ove godine brojna takmičenja koje su na neki način i obeležili ovu manifestaciju, kao što ste i rekli. Imaćemo takmičenje učenika ugostiteljskih škola, takmičenje ugostiteljskih majstora Roštilja, ne samo sa područja našeg grada, imaćemo učesnike iz svih krajeva Republike, imamo najavu da nam dođu majstori iz Makedonije i iz Bugarske, pravit ćemo najveću pljeskavicu iz ruke, ali naravno centralno dešavanje će biti takmičenje u pripremi velike pljeskavice koje je zakazano za četvrtak. Organizatori najavljuju i bogat muzički program. Željko Joksimović, Mira Škorić, Alen Islamović, Dejan Petrović i Big Band i Dragana Mirković samo su neki od izvođača koji će zabavljati posetioce Roštiljijade. Najveću posetu organizatori očekuju za dane vikenda. Roštiljijada traje do 2. septembra.